U današnjem videoklipu prenosim vest da je predsjednik Srbije konačno i zvanično potvrdio da je kupljeno 11 desantno-jurišnih helikoptera Nacionalne garde Kipra. Kako je predsjednik Srbije potvrdio juče tokom rasprave u Narodnoj skupštini Srbije, je da je Srbija kupila još 11 helikoptera Mi-35 sa Kipra. Ova izjava predstavlja još jednu zvaničnu i eksplicitnu potvrdu o namjeri Srbije da nastavi sa više puta najavljivanim povećanjem broja ovog desantno-jurišnog helikoptera u srpskom ratnom vazduhoplovstvu, čije uvođenje u službu ovog vida Vojske Srbije počelo kupovinom 4 novih jurišno-desantnih helikoptera Mi-35M iz Rusije, koji su na vojni aerodrom u Batajnici sleteli 2. decembra 2019. godine. Prva informacija da je Srbija zainteresovana za kupovinu polovnih helikoptera Mi-35P ratnog vazduhoplovstva Kipra potekla iz medija Kipra, što je dovelo do polemike u srpskim medijima i na društvenim mrežama o količini ovih helikoptera koje je Srbija kupila i kada će oni biti isporučeni. Tada su lokalni mediji izvestili da je delegacija Ministarstva odbrane Srbije u aprilu boravila na Kipru, između ostalog i zbog kupovine kiparskih jurišno-desantnih helikoptera Mi-35P. Posle par meseci od ove zvanične posete, tokom sajma naoružanja i vojne opreme Partner 2021, pomoćnik ministra odbrane za materijalne resurse Nenad Miloradović potvrdio da se kiparska opcija i dalje analizira. Miloradović je tada izjavio da su prva 4 desantno-jurišna helikoptera Mi-35M iz Rusije početni paket i da se taj broj helikoptera mora i da će biti proširen do nivoa eskadrile. Prva zvanična potvrda da se Srbija ipak odlučila za kupovinu kiparskih Mi-35P se desila 13. decembra 2021. godine, kada je predsjednik Srbije izjavio da je Srbija već platila dodatna 4 novo proizvedena helikoptera Mi-35, sa pretpostavkom da se ova izjava odnosila na nove ruske desantno-jurišne helikoptere Mi-35 u M verziji i da se njihova isporuka očekuje tokom 2022. godine. U toj izjavi predsjednik Srbije je tada prvi put potvrdio da se Srbija odlučila i za kupovinu kiparskih helikoptera Mi-35P. Međutim, ministar odbrane Stefanović je posle 15 dana od predsjednikove izjave na pitanje medija koliko nam se isplati nabavka polovnih kiparskih Mi-35P rekao da će ratno vazduhoplovstvo dati procenu i da sve zavisi po kojim cenama će se dobiti, što sam ja svojevremeno u nekim od ranijih video radova i preneo. Ministar odbrane Stefanović je tada doslovce izjavio: "Kada se dogovaramo o tome, to nije samo kupovina. Kada se o tome dogovaramo se o setovima za modernizaciju i remont, ugrade im se potpuno novi delovi. Detaljni, kompletni remont se radi tako što se sve skine sa njih, stave novi delovi i vi dobijete novi helikopter, ali vi u tom zahtevu tražite modernizaciju i nivo koji je vama potreban i to je bila poslednja izjava na ovu temu do večeras." Korišćeni kiparski jurišno-desantni helikopteri Mi-35P koje je Srbija kupila se trenutno jedino koriste u ovoj zemlji. Iako nosi oznaku Mi-35P, što je oznaka izvoznog Mi-24P Hind F, ova varijanta jurišnog helikoptera po mnogo čemu predstavlja jedinstvenu verziju. Radi se u suštini o kombinaciji stare i nove generacije ruskih jurišnih helikoptera Mi-24, odnosno kombinacije varijante Mi-24P izvozne oznake Mi-35P koja se koristi od 1995. godine i varijante Mi-24VM, odnosno izvozne oznake Mi-35M koje je kupila i Srbija iz Rusije. Ostaje pitanje kako će se zbog rata u Ukrajini iz Rusije isporučiti naručeni i plaćeni helikopteri transportni Mi-17V5 i jurišni Mi-35M, dok isporuka civilnih protivpožarnih helikoptera Kamov K-32 nije dovedena u pitanje i njihov transport će se realizovati bez problema jer nisu u pitanju vojni helikopteri.
Drugo veliko pitanje na koje predsjednik Srbije nije dao odgovor, gde će se najavljeni remont i modernizacija 11 kiparskih jurišnih helikoptera MiG-35P odraditi? Malo je verovatno da bi se zbog ratnog stanja ovi helikopteri transportovali u neki od ruskih remontnih zavoda, a srpski remontni zavod Mouma Stanojlović nije osposobljen za remont i modernizaciju ovih helikoptera bez pomoći stručnjaka Rosvertola i kompleta delova koji su potrebni da bi se ovakav posao odradio u Srbiji. A koji su vaši odgovori na ova pitanja?